Pa radi se, može još bolje. Tačno je da to povezivanje, posebno prilikom zajedničkog nastupa u inostranstvu na trećim tržištima, može biti jako bitno, imajući saradnju dobre i država i organa i komora, da se može organizovati recimo zajednička prezentacija u inostranstvu, da se smanje troškovi učešća na sajmovima u Evropi, no i van Evrope, i zato postoje niza mogućnosti koji mogu da se poprave. Moram da kažem da postoji ta saradnja, ali da se može mnogo unaprediti, recimo u građevinstvu, gde nastupaju naše iz regiona, mislim, građevinske firme, gde su potrebni određeni uslovi, određena finansijska sredstva i garancije. Udruživanjem bi se sigurno olakšao nastup na trećim tržištima, imajući u vidu da je u ranijem periodu da su ova građevinska preduzeća imala značajne nastupe u širom sveta.